Đedović Handanović je istakla da je ovo među najvećim gradilištima u zemlji i jedan od najznačajnijih projekata zahvaljujući kojem će emisije sumpor dioksida biti smanjene čak 30 puta. Svakako se nadamo da će dodatnim naporima da se i postrojenje završi u prvoj polovini naredne godine. Kao što vidite, punom parom se radi, a doprineće pre svega da emisije sumpor dioksida se smanje 30 puta. I završetkom ovog projekta praktično sve velike termoelektrane Elektroprivrede Srbije će biti potpuno ekološki prihvatljive na nivou i evropskih standarda i srpskih standarda i pričamo o preko 90% termoelektrana EPS-a i svakako značajno je što je završeno i postrojenje ovako isto na TENT-u A ove godine, time naravno i Obrenovac i Beograd značajno će dobiti kvalitetni vazduh, naravno i sa ovim završetkom naredne godine to će još više biti slučaj. Takođe se završava i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, što je jako bitno sa ekološkog aspekta. Takođe, ukupna vrednost investicije, da kažemo, oba projekta je 230 miliona evra i ja očekujem zaista dodatni napor svih izvođača, podizvođača Elektroprivrede Srbije da što pre završe, puste u rad ovo postrojenje, naravno u skladu sa onim što je predviđeno ugovorom. Direktor Elektroprivrede Srbije Dušan Živković je naglasio da izgradnja postrojenja za odsumporavanje dimnih gasova u TENT B još jedan pokazatelj da EPS brine o ekologiji i poručio da će svi veliki blokovi EPS-a imati sve mere za zaštitu životne sredine. Nakon izgradnje ovog postrojenja emisije sumpor dioksida bit će na nivou evropskih standarda ispod 130 mg po kubnom metru, dok će emisije praškastih materija biti smanjene na nivo manji od 20 mg po kubnom metru, precizirao je Živković. On je naglasio da se na oba bloka u TENT-u B koristi ista tehnologija uz korišćenje krečnjaka gde je nus proizvod gips, pri čemu se očekuje proizvodnja oko 300.000 tona gipsa, koji je postao veoma konkurentna roba za građevinsku industriju.